U Banja Luci je održana konstituirajuća sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Na sjednici su zakletvu položili novoizabrani predsjednik RS-a, predsjednik i potpredsjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Sjednicu je pratila kolegica Lejla Džin. Lejla, dobra ti večer i evo reci nam ko čini novo rukovodstvo Republike Srpske. Republika Srpska od danas definitivno ima i stabilnu parlamentarnu većinu. Rukovodstvo će svakako činiti SNSD zajedno sa svojim koalicionim partnerima i to sa DNS-om, Socijalističkom partijom, Ujedinjenom Srpskom, nekada ljutim protivnikom režima Milorada Dodika, NDP, ali i grupa okupljena oko Obrena Petrovića. Opoziciju će svakako činiti SDS, ali i PDP sa 9 poslanika. Naime, danas je DNS ovdje u Narodnoj skupštini Republike Srpske predložio 2 svoja kandidata za predsjednika parlamenta, ali je sa 51 glasom za, 29 protiv, a niko nije bio suzdržan, izabran Nedeljko Čubrilović. Upravo iz tih razloga oglasilo se i rukovodstvo te stranke koji su tražili da već sutra se sazove hitna sjednica rukovodstva u vezi sa izglasavanjem Nedeljka Čubrilovića za predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske. Više detalja u prilogu kolege Miše Vidovića. Konstitutivna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske počela intoniranjem himne Bosne i Hercegovine, a poslije uslijedila himna Republike Srpske. A Milorad Dodik, novoizabrani član predsjedništva Bosne i Hercegovine, kako je ranije najavljivao, svečanu zakletvu položio je prvo pred poslanicima entitetskog parlamenta. Podsjećamo, Dodik bi sutra u Sarajevu kao novi član državnog predsjedništva trebao položiti svečanu zakletvu. I nijedna moja odluka i odluka, nadam se, svih u zajedničkim institucijama neće biti bez koordinacije i saglasnosti sa institucijama Republike Srpske. Zato sam i smatrao da zakletvu svoje odgovornosti za rad u predsjedništvu Bosne i Hercegovine treba prije svega da položim ovdje, pred izabranim predstavnicima naroda koji žive ovdje u Republici Srpskoj. Rekao je Dodik da će Dejtonski sporazum biti osnovica njegovog rada, ali da će učiniti sve da poštuje i primjenjuje Ustav Bosne i Hercegovine. U obraćanju je optužio visoke predstavnike u Bosni i Hercegovini jer su, kako je kazao, uvijek napadali Republiku Srpsku. Ja ću se zalagati za što skorije zatvaranje kancelarije visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovinu, koji je između ostalog flagrantno kršio međunarodno pravo, izlazio iz okvira nadležnosti koje su mu date i počinio niz krivičnih djela u kontinuitetu. Svečanu zakletvu položili su i potpredsjednici Republike Srpske, kao i novo izabrana predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Pogotovo zato što je za Republiku Srpsku važno da ostvarimo konkretnu vezu, dobro razumijevanje, saradnju, usaglašavanje, koordinaciju između naših republičkih institucija i naših predstavnika na nivou BiH, odnosno zajedničkih organa. Nedeljko Čubrilović iz Demokratskog narodnog saveza izabran je za predsjednika parlamenta, iako je njegova politička partija kao jednog od kandidata predložila Duška Ivića. Inače, novo izabrani poslanici imaju različita očekivanja u naredne 4 godine. Ja ću se truditi da ovim tiranima i u skupštini i van skupštine stanem na vrat i da ove 2 do 4 godine skrušim ovaj nakaradni sistem. Ja nikad neću smatrati legitimni ni predsjednicu Željku Cvijanović, niti Milorada Dodika. Da ću se od sebe da napravim bolji život u Republici Srpskoj, da zaustavimo odlazak mladih. Mi trebamo i bilo bi dobro da damo svoj doprinos u radu i kvalitetu izvršne vlasti u Republici Srpskoj, pa ćemo evo vidjeti, pred nama je, jer činjenica je da bi možda na taj način, ne možda nego sigurno, daleko više mogli pomoći povratnike na prostor entiteta Republike Srpske. Podsjećamo, novo izabrana entitetska predsjednica ranije najavila da će Radovan Višković biti SNSD-ov mandatar za sastav nove vlade Republike Srpske. Republika Srpska prva će imati formirani zakonodavnu vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Sutra ujutru u 10 časova novoizabrana predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović u Palati Republike zvanično će predstaviti Radovana Viškovića za mandatara. Nastavak zasjedanja Narodne skupštine Republike Srpske očekuje se već u naredni utorak. Ukoliko nema više pitanja, to bi bilo sve za ovo javljanje iz Banja Luke. Studio. Lejla, hvala za ovo uključenje. Kolegica Lejla Džin iz Banja Luke izvijestila o novoj strukturi vlasti u Republici Srpskoj.